Poštovane kolege i kolege, da krenemo. Znači, moj zadatak je da vas upozorim da je i 67 značan faktor za određivanje jedne terapije. Znači, svi znamo da je i 67 sinonim su antigen i 67, samo i 67 i MKI 67, odnosno MKI 67 je metihonski nukleobin protein koji je reaktivan u ćelijskoj proliferaciji, odnosno u RNA transkripciji. On je ćelijski marker proliferacije, prisutan u svim fazama ćelijskog ciklusa, sem u interfazu, G0 fazi. Od sidrenja od strane katese i sagatnika još 83. godine u moždu skočkinu, a po mestu gde su radili istraživači u Universitetu Kilu i dobio je ovo oznaku HIT-67. Kako se određuje? Određuje se imunim histogenijskim aparatonskim kalupima tumora, najčešće primjenom MIP-1 antitela. Izražava se kao HIT-67 indeks ili samo HIT-67, a šta označava? Označava procenat proliferišućih ćelija u odnosu na celu tumorsku populaciju, manualno se broji kao procenat tačno se obrebovi ćelija na plodima od 500 do 1000 ćelija. On je najčešće upotrebljavani, najjeftiniji i najdostupniji proliferativni marker. Svi znamo da je karcinom dojke heterogena bolest i da su još gledali i saradnici 2000. godine otkrili na osnovu genske ekspresije da postoji više podtipova ove bolesti. Kao surogat ove genskoj klasifikaciji, St. Gallen konsenzus konferencija 2011. godine predložila je da se upotrebom određivanjem histohemijskom metodom receptora za estrogen, receptora za progesteron, HER2 receptora kao HIT-67, u kombinaciji sa klasičnim kliničko-patološkim parametrima, karcinom dojke klasifikuje na najmanje 5 podtipova. Luminal A, Luminal B, hormoreceptor, HER2 negativni i HER2 pozitivni, čist, odnosno pravi HER2 pozitivni i bazal A, ili mi uobičajno kažemo tipu negativni karcinom dojke. Koja je gornja granica HIT-67 za koju se on smatra značajnim? Znači ona je arbitralna, menjala se kroz vreme, tako se na konsenzus konferencije 2009. godine definisala je tri nivoa vrednosti HIT-67 markera, da je on nizak kada je jednog ili manje od 15%, da ima neku srednju vrednost od 15-30% i da je visok preko 30%. 2011. snižena je ta granica kad ovo na 14%, a 2015. ponovo je povišena na vrednosti 20-25% kao značajna gornja granica. Kakav je prognostički značaj ovog markera? Nesumnjivo je dokazano da povišen HIT-67 je nezavisan faktor loše prognoze, karakteriše ga kraće preživljavanje bez relapsa, ali ukupno preživljavanje, što je potvrđeno u mnogim studijama, retrospektivnom analizom randomizovanih kliničkih studija kao i meta-analizama. Jedna od najvećih meta-analiza je ona vedena Petera i saradnika, koja je uhvatila, odnosno analizirala 64.000 pacijentkinja sa ranim karcinomom dojke i ova meta-analiza je pokazala da je HIT-67 nezavisan prognostički faktor za preživljavanje u pacijentkinja sa ranim karcinomom dojke, normalno za prednost i cut-offa preko 25%, a u grupi estrogen receptor pozitivnih tumora, kada su poređene pacijentkinje koje su imale nizak obveznost visok HIT-67, takođe je pokazano da je on signifikantan i značajan prognostički faktor za ukupno preživljavanje ove podgrupe pacijentkinja. Predikativni značaj je manje ubedljiv, kao odnosno prognostički, ali recimo njegov predikativni značaj dokazan u neobjektivnim studijama, od koje su mnoge naše značajno korelaciju visokog HIT-67 markera i odgovora na kemioterapiju mereno kliničkim ili patološkim kompletnim odgovorom. Jedna studija koja se meni činila jako interesantnom za uopšte prezentaciju u korist toga da je HIT-67 značajan proliferativni marker u karcinomu dojke i ova studija imala i saradnika na 4344 bolesnice, koja je pokazala da je ovaj marker praktičan za kliničku rutinu, ne samo u odnosu na njegove efekte na preživljavanje
znači ISO skraćeno kućno preživljavanje, metoda je korisna i za odluku o vrsti adekvatne terapije koja bi potvrđivala pacijentkinja sa ranim karcinomom dojke u zavisnosti od njegove numeričke vrednosti. Pa tako u ovoj studiji, ovo je inače rad iz 2015. godine, pratili su pacijentkinje ukupno 7 godina. Pacijentkinje sa luminalnom potipom, luminalna potipom bili je najviše 2102, njihovo sedmogodišnje preživljavanje je najbolje, to mi kao kliničari znamo, 87,5% sedmogodišnje preživljavanje. Sledi luminal 280,3 loši nego HER2 light karcinomi, koji je bilo nešto manji, 1078, HER2 light 774, sa 81% sedmogodišnjeg preživljavanja, a najnižu stopu preživljavanja imali su pacijenti faza light, znači triple negativnim karcinomom dojke. Ali šta je interesantno? Znači, ako se izvrši poređenje pacijentkinja koje su imale luminal A versus luminal B karcinom dojke, a mi znamo da se ova dva karcinoma u rutinskoj praksi razlikuju samo po vrednosti HER67, znači karakterišu se pozitivnim steroidnim receptorima, negativnim HER2, luminal A ima nizak HER67, luminal B visok. Pogledajte kako, koliko je sedmogodišnje preživljavanje u ovoj studiji, uzmeo prvo luminal A podgrupu, lečenje samo hormonskom terapijom, 88,3%, je lečenje kombinovanom hemijom i hormonskom terapijom 95,1%. Ovo je zapotpuno malo suprotnosti sa St. Gallen preporukama, lečenje hemijoterapijom 86%. Praktično najbolje preživljavanje su imale one sa luminal A podtipom lečenje kombinovanom hemijom i hormonskom terapijom. Dobro, luminal B podtip, vrlo slična priča, lečenje samo hormonskom, 78,7 sedmogodišnje preživljavanje, čak 89,4 za kombinovani režim, samo hemioterapija, otprilike na nivou monoendokrine terapije. Kakva je klinička upotreba, šta kaže Evropski vodič za tumorske markere iz 2017. godine, pa preporučuje da do svih pacijentkinja s invazivnim karcinomom dojke se odrede ova četiri markera, četiri receptora, odnosno ER1 i ER2 kao receptori i HER67 kao proliferativni marker na primarnom tumoru, znači u momentu dijagnoze. Iako postoje metodološki problemi sa određivanjem ovog markera, zbog jasno ustanovljene kliničke vrednosti, njegove široke dostupnosti, njegove niske cene u odnosu na multigenske panele koji su precizni, tačni i apsolutno korisni, HER67 može biti upotrebljen za procenu prognoze, posebno u podgrupama gde je on visok, kada smo u vrednosti manje od 10% ili visok preko 20%, znači level of evidence 1B, a strength of recommendation B. Hvala. Poštovane koleginice i kolege, this house, to sam ja, ne veruje da je HER67 značajan faktor za pobeđivanje hemioterapije. Dakle, mi svi bili vrlo dobro znamo da je ono što maligni tumor čini malignim, a njegov nekontrolisani rast. Iz toga proizilazi jedna prosta činjenica logička, da što je proliferativnost tumora veća, to je i agresivnost tog tumora veća. Isto tako znamo da se od kada sveti veka, dakle proliferativnost tumora meni gradusom tumora, da je na osnovu poznatih faktora gradus tumora, da je samo karcinoma dojke, već i drugih malignih tumora, podeljena između gradusa 1 i gradusa 3. Pa šta će nam onda taj HER67? Pa pokazalo se zapravo da rak dojke je svrstan, dakle najveći broj tumora dojke svrstan u gradus tumora 2, a mi znamo da se te gradus tumora 2 suštinski može podeliti na niski gradus i visoki gradus. Od toga je zapravo potekla jedna potreba zapravo da se nađe neki marker koji će bolje i preciznije da meri proliferativnost tumora. I to je tačno, dr. Kavasović je već rekao, HER67 je prvi put objavljeno, kažemo. Prvi put se pokazalo i objavili su rezultati da je to jedan nuklearni antigen koji zapravo se nalazi upravo u tim ćelijama koji su u proliferaciji. Dve godine kasnije, dakle 86, je objavljen kod karcinoma dojke na svežem uzorku, tako svežem smrznutog tumorskog tkiva i tada je već pokazano da HER67 korelira sa gradusom tumora.
1992. godine je zapravo napravljeno upravo to. Imali su se hemijska analiza, Ki-67, zapis parafinskih pomorskih blokova i tada izgledalo da ima histohemijska analiza zapravo jedna dobra ideja, da će ona dovoljno precizno da meri proliferativnost tumora, da je to široko dostupna, ne zahtjeva neku posebnu opremu i da je ona jeftina metoda. Međutim, tu počinju problemi. Da nešto nije u redu sa analitičkom i kliničkom valjanosti i kliničkom korisnosti Ki-67, a to je, da kažemo, mera pouzdanosti jednog biološkog markera, znači govori činjenica da je 2009. godine, pa 17 godina od prve histohemijske analize, formirana internacionalna grupa za Ki-67 u karcinomu dojke. Grupa se prvi put sastala 2010. godine u Londonu, zapravo da vide koje su to metodološke razlike u određivanju Ki-67 koje omogućavaju zapravo da se uspostavi ta analitička valjanost testa i da da određene preporuke kako sada da se te razlike prevaziđu. Između ostalog, Ki-67 je viđen kao predictivni marker odgovora na hemioterapiju. I na ovom slajdu napisano je navedeno sve ono što može da utiče dakle, na vrednost testa. Počeći od preanalitičke faze, znači kada je to faza pripreme samog preparata, pa do interpretacije i skorovanja, gde tu se zavisi dosta od patologa, njegov metod očitavanja koji podrži očitavanja. Dve godine kasnije, 2013. godine, saopšteni su rezultati da internacionalne Ki-67 reproducibilne studije, studije reproducibilnosti Ki-67, gde je zaključeno da postoji neprihvatljiva interlaboratorijska analitička variabilnost. U ovoj studiji učestvovalo je 8 laboratorija i mi vidimo da je srednja vrednost Ki-67 varirala između 7 i 24% za istih 100 preparata dakle, koji su bili pripremljeni tumora dojke u centralnoj laboratoriji. Od tada je napravljena još neke dve velike analize koje pokušala da poboljša reproducibilnost testa. Međutim, 2016. godine na internacionalnu grupu Ki-67 zaključuje da ipak oni ne mogu da kada preporuče ovu platformu za analizu Ki-67 da bi mogla da se koristi znači, u kliničkoj praksi. A šta se do tada dešava u kliničkoj praksi? Pa 2008. godine, tu sam napomenala ovu drugu analizu, znači 2008. godine urađena je prva analiza Ki-67 i drugih proliferativnih faktora koji uključuju više od 30.000 pacijenata, koji su upravo rekli da to su prognostički faktori, oni su udruženi sa lošom prognozom, doduše tada još nije bilo značajno, nije se znalo koliko oni zapravo doprinose te prognostičke informacije u odnosu na ostale već poznate faktore prognoze. 2008. godine, iste godine, Giuseppe Viale objavio, odnosno su suprasti objavljen, da Ki-67 nema prediktivnu ulogu u proceni odgovora na divanu i hemioterapiju kod pacijentinja koje su premenopauzne i postmenopauzne. Granična vrednost Ki-67 da bi mogla da se iskoristi u izboru terapije, znači terapijskom izboru u klinici, i do danas nije validirana. I Amerikanci me prekitalo. Dakle, iz poslednje osme edicije JCC, gde se stavijaju uči tumori, Ki-67 je izbačen. I to je samo u skladu sa onim što ASCO propoveda još 2016. godine. A to je da se Ki-67 ne može određenim ovih histohemijskom analizom, ne treba da se koristi u izboru odluke da li ćemo dati ili ne advanu hemioterapiju. Za razliku od toga konzervativne roba, to vam je već od toga na vas pokazalo, ipak dozvoljava da se određe Ki-67, iako na tom putu je vako određivanja markera stoje mnogi zamke. Tekst i soft studija, objavljene su, vi znate vrlo dobro da su to studije vezane za primjenu hormonske terapije kod žene koje su premenopauzne i oni su zapravo pokazali tu prognostičku vrednost da je Ki-67 zaista precizniji u prognozi bolesti u odnosu na sam gradus tumora i zbog svoje te, da kažemo, prognostičke robusnosti kao prognostičkog markera Ki-67 je inkorporiran u prediktivne instrumente koji se koriste u kliničkoj praksi kao što je Predict Breast Cancer. Šta je Predict Breast Cancer? To je zapravo jedan online instrument koji nam pomaže u komunikaciji sa pacijentima. Znači, mi na osnovu toga možemo da preciznije i lakše kažemo pacijentima koji su im rizici od rada sa bolesti i koja korist zapravo primene
terapije, adjuvantne sistemske terapije. Međutim, ako mi znamo zaista u našoj realnoj praksi i konzernim koliko je HI-67, da li ta vrednost je nama zaista od značaja da treba da se odlučimo o primjeni hemioterapije. Radi se o pacijentkinjama koje imaju pozitivne sterilne receptore i negativan HER2. Zamislite ženu koja ima 40 godina, nodus negativna, 25 mm tumor, visoki sterilni receptor i HER2 negativna, HI-67, 14%. Da li biste dali hemioterapiju? Pa ja verujem da većina vas ne bi dao. Sad zamislite to isto, samo HI-67, 90%. Da li biste se sada odlučili na hemioterapiju? Da vidi, pa sigurno nam je školjenje, 90% nije šala, ali tehnicima. E sad, kada mi hoćemo taj broj, sad hoćemo to da tako da ugradimo, imamo ispred sebe predni breast cancer, ja vam online izgooglajte. I sad kada vi krenete da ubacujete sve te faktore rizika u program, vi shvatite u stvari da program uopšte ne pravi razliku između HI-67-14% i 90%. Sve što je 10% i više, to je high risk. Znači, tu nemamo neke velike koristi. I sada, ako zamislite 100 žena koje su imali isto ovakve parametre, znači kao naša žena upravo iz prethodnog slučaja, i ako ni jedna nije primala hemioterapiju, samo hormonsku, vidite da će 9 žena 100 umreti zbog raka dojke u periodu od 10 godina. Ako sada svim ženama date hemioterapiju, znači kombinacija anticiklina i taksana, mi vidimo da 3 od ove 9 žene neće umreti od raka dojke za 10 godina zato što su primale hemioterapiju. Ali ako sada stvar posmatrate od napanačke, što bi rekli od pozadnje, da mi vidimo da 97% žena kojima smo dali hemioterapiju neće imati nikakve koriste te hemioterapije. A da li će one možda imati neku štetu? Pa sad prosudite i sami. Da li smanjenje stope smrtnosti od karcinoma, desetogodišnje stope smrtnosti od karcinoma dojke za 3% je vredno toksičnosti koji izaziva hemioterapiju. A što toksičnost podrazumava neurofarktu za 40% febrilnu neutropeniju, do 10% je hitno stanje onkologije, zatim tumor brain, 20% žena ima problem kognitivni, zatim amenoreja, znači to su 30% svake treće žene u tim godinama ima sekundarnu amenoreju izazvanu hemioterapiju, da govorimo o ranim trajnim menopauzama koje mogu da skrate život zbog neke druge, na primjer infartemiju, tada i naravno sekundarnu malignitet. Da li ima nešto bolje od HI-67? Pa ima, to smo već čuli. Znači to je Oncotype DX, MammaPrint, kao i drugi neki testovi, genskog genetičkog, ja profilisane karcinoma dojke, nam da daje bolji uvid u to koji je da kažemo, rizik i kakva je korist u hemioterapiji. Mi znamo da sada korišćenjem ovih testova kod žena sa intermedijalnim rizikom prema kliničkim parametrima za kojima raspolažemo, dakle neke prilike svaka druga žena može biti pošteđena primjene adjuvantne hemioterapije. Iz toga ja sada apelujem ovdje da se konačno otklonimo od tog odokativnog HI-67, pomerimo stvar sa mrtve tačke i izborimo se za nove tehnologije koje će ovim ženama omogućiti bar 50% i više većini tih žena, poštedit ćemo ih nepotrebne toksičnosti jedne neefikasne hemioterapije i mi ćemo na taj način njima sačuvati kvalitet života. Nemojte zaboraviti, većina od ovih žena je njihov rak je izlečen. Hvala vam. Mi znamo da multigenski paneli apsolutno su neophodni do cijepljenja za ono receptor pozitivni, yes. Ovo je negativni da se novo dojke, ali taj genski panel tipa oko taj DX koji može svaka žena da uradi tek na evo sem iz Srbije gdje koji treba biti izgledu dozvolu za tkivo, čime se stvar dodatno komplikuje, pa tkivo mora da se švercuje do granice neke od zemalja Evropske unije, koji je jedan od objektivnih problema. Svi mi dobro znamo za te multigenske panele, ali taj panel u Americi je skup za prosječnog pacijenta i košta 3.500 dolara. Znači, cena u Evropi se kreće između 3.500 do 4.000 eura u zavisnosti ko vrši uslugu poslanja on po taj DX. Izvolite. Ja bih prvo rekla da HI-67 i odnosno procena imunohistohemijska nije odokativna. I ne podrazumeva našu orijentacijalnu procenu, niti prosuđivanje takve vrste, nego podrazumeva brojene ćelije. Dakle, brojene ćelije koje su u proliferaciji.
Ki-67 apsolutno ima svoju vrednost po meni, znači prognostički značaj, kao što ste pokazala ovde, dokazan nekoliko decenija. A prediktivni značaj je u pojedinim studijama dokazan, pa onda opovrgnut i svakako da su nove analize koje su bazirane na genskim alteracijama nešto što predstavlja budućnost i sadašnjost, ali svakako duboko sam ubeđena i mišljenja sam da Ki-67 ima svoje mesto kako u prognozi, tako i u predikciji. Ovo je moje mišljenje, jasno da je standardizacija u proceni ovakvog faktora kompleksna. Ki-67 je kontinuirana varijabla i s njim u vezi nije jednostavno izjasniti se da li je to pozitivna, negativna vrednost i koja je kakva vrednost kada je u pitanju indeks proliferacije, ali isto tako apsolutno ima svoj značaj i mislim da je, da je na neki način možda nedopustivo ili da je sve potisnut u drugi plan i da standardizacija ove vrednosti praktično nije obavljena i nije izvršena i ne funkcioniše onako kako bi trebalo zato što ne postoji raspoloženje nekim krugovima i interes prvenstveno finansijski. Meni je drago što je Tako da mislim da i Srbija može nešto da uči na tom planu, da počne da uči, da radi na tom planu. Čak je bilo pitanje da li Ki-67 može da učestvuje, utiče, odnosno da učestvuje, da mu kaže, bude faktor odbora na hemioterapiju. Evo prognostički značaj, pa apsolutno stoji, to uopšte nije, nego i hemioterapija, tu je mali problem i to je baš to. Mislim, ispred nas imamo pacijente, videli ste da li 14% ili 90% nije isto, naravno da bi se ja sa 90% odlučila na hemioterapiju, naravno lagi, jel? Ali je to dosta, da kažem, problematično, baš zbog te standardizacije. Ja ne bih više u tome. Da. Tako da bi rekla, novac uvijek i pregledavanje u tome. Suviše jedni da bi bio interesan. Apsolutno. Da. Veliki ima i moži koji to treće. A i nijemo neko ima. Da. Kilo, vidite kilo. Dobro.